Američki federalni sudija zabranio je jednom muškarcu iz Teksasa da na internetu distribuira uputstva za pravljenje plastičnih pištolja uz pomoć 3D štampača. Odlukom sudije Roberta Lesnika ljudima je bar za sada zabranjeno da nauče i uz pomoć 3D štampača naprave plastične pištolje kod kući. Da li se u Srbiji već pravi plastično vatreno naoružanje iz 3D štampača? Na ovo pitanje za sada nema odgovora, a ovo su snimci štampanja 3D pištolja na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner u Beogradu. 3D štampač funkcioniše isto kao i klasičan štampač sa kertridžima, ali za razliku od njih 3D štampači imaju glavu koja se kreće duž tri ose i na takav način pravi trodimenzionalne predmete. Umjesto boje koriste se plastično punjenje koje se topi i ispušta otisak. Pošto se ta plastika veoma brzo ohladi, onda je moguće praviti više slojeva i tako se pravi objekat koji je 3D. Poznavaoci tehnologije nisu ubeđeni da će se kriminalci, kad već lako mogu da dođu do plastičnog oružja, mučiti sa 3D štampačima, koji zahtevaju obuku za rad, a kvalitetniji koštaju više od 10.000 dolara, a oni koji koriste i metal do 100.000 dolara. Osim toga, plastični pištolji nisu precizni i raspadaju se posle nekoliko ispaljenih punjenja, a postoji i rizik da se raspadnu u ruci već prilikom opaljivanja. Trumpova administracija je nedavno omogućila da pristup oružju kojem je nemoguće ući u trag imaju kriminalci, nasilnici ili teroristi koji imaju laptop i 3D štampač. Za oružje iz 3D štampača nema bezbednosnih provera, nema čekanja, nema serijskog broja pištolja. Neki od ovih 3D pištolja su napravljeni od materijala koji mogu neopaženo da prođu kroz metal detektor. Činjenica da su moderni 3D štampači i dalje preskupi za većinu ljudi ne umiruje strasti. A pristup planovima za izradu bilo kome na svetu koji ima pristup internetu predstavlja nacionalnu pretnju.